Kako je istakao gradonačalnik grada Živinice Began Muhić, na današnjim sastanku je razgovarano o brojnim temama od kojih je jedna od bitnijih bezbjedonosna situacija na području grada Živinice. No, moje zadovoljstvo je Razgovor je protekao jako konstruktivno i naravno razgovarali smo i o bezbedenostnoj situaciji na području grada gdje smo zajedno sa komandirom i načelnikom političke uprave i upoznali ministra o trenutnom bezbedenostnoj situaciji na području našeg grada i naših projekata vezano za izgradnju zgrade policijske uprave Živinice na koji ćemo način omogućiti što je kvalitetnije, moguće, bolje uslove za rad naših policijskih snaga. Federalni ministar unutrašnjih poslova Ramo Isak naglasio je da je neupitna podrška kako gradu Živinice, ali i Tuzlanskom kantonu projektima koji su u nadležnosti Vlade Federacije Bosne i Hercegovine. Tako da ćemo sve ono što bude potrebno i što bude u našoj nadležnosti sigurno raditi, a najbitnija stavka... A, Moj današnji dolazak ovdje je jedna veoma, veoma poruka i za Tuzlanski kanton i za sve, da će Federalno ministarstvo unutarnji posla urati sve za da bi kanton Tuzlanski bio maksimalno siguran. Vi dobro znate da trenutno na Policijskoj akademiji imamo oko 200 kadeta koji dolaze iz Tuzlanskog kantona, to su za koji mjesec budući policajci, tako da će jedan broj tih policajca raditi u ovom gradu. Sve ono što je u interesu građana, kako Tuzlanskog kantona, tako i Federacije Bosne i Hercegovine, da bi imali što bolji i kvalitetni život, bit će u fokusu ovakvih i sličnih razgovora u narednom periodu, poručeno je između ostalog na sastanku u Živinicama.